predislamski Arapi na ženu su gledali kao na jedan predmet, odnosno žena je kod njih bila na stepenu, na stepenu običnih predmeta koji se nasljeđuju. Nažalost, ta stvar je bila i tekako i tekako proširana među njima. Žene nisu smatrali, oni svoje žene nisu smatrali onakvim kakvi treba da ih smatraju, nego su ih držali za, za kažem ti, predmete ili nešto poput toga. Ovdje vidimo to da kada bi neko preselio kod žene neke, žena nije imala nikako pravo na nasljedstvo. Te žene isto tako kod odabira da supruga nije se držalo posebno do nje, do nje, njihovih mišljenja kada bi njen suprug preselio a, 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 bila je bila je mogućnost da je da je njegov brat naslijedi dakle tu ženu tako da je položaj žene u mnogome u mnogome bio podređen poslanik sallallahu alaihi ve sellem sa dolaskom on će promijeniti sve ove stvari ženama će dati ona prava koja ona koja koja ona imaju kao kao normalna ljudska bića žena će imati pravo pravo glasa žena će imati pravo da odabere svoga supruga isto tako žena će imati pravo da naslijedi imovinu i tako dalje